U derbi su se tu 12. kola Super Lige Federacije Bosne i Hercegovine u odbojci za žene u grupi Sjever od Bojkašice Žepča dočekali su lidera šampionata ekipu Žok Smeča. Slavili su gošće s 0:3 po setovima 20-25, 16-25, 14-25, čime su potvrdile primat u šampionatu u Super Ligi Federacije Bosne i Hercegovine te na ovaj način zacementirali prvo mjesto u Super Ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Magla je na svom paketu dočekao Gračanicu Fotex i upisao siguran domaći poraz 0:3, 24-26, 16-25 i 15-25. Žok Lukavac je na svom parketu poražen od Gradine Herceg i Srebrenika u dvoboju posljednje plasiranih ekipa s 1:3, 22-25, 25-23, 23-25 i 19-25. Utakmica između Bosanske Lesije i Bihaća je otkazana, pa nakon 12 odigranih kola Smeče je i dalje lider sa 36 bodova, slijedi Žepče sa 27, treća je Gračanica Forte sa 26, četvrta je Bosanske Lesije sa 20 u susret manje, peti je Magle sa 14, šesti je Bihać sa 11 uz meč manje, sedmi je Žok Lukava sa 4, dok je posljednja Gradina Herceg sa 3 osvojena boda.